da ni ljudi sa estrade nisu neke cvećke, govori i činjenica da popriličan broj njih ima iskustvo u zatvoru. Bora Đorđević otkrio je da je 3 godine upadao u domove bogataša po Čačku, zbog čega je 7 dana proveo u istražnom zatvoru. Aca Lukas uhapšen je pre 6 godina tokom Sablje i osuđen na 4 meseca zatvora zbog neovlašćenog posjedovanja pištolja. U istoj akciji Ceca Ražnatović u pritvoru centralnog zatvora provela je skoro 3 meseca. Nekoliko godina kasnije osuđena je na 8 meseci kućnog pritvora. Sinan Sakić proveo je 3 dana u švajcarskom zatvoru bez prava na advokata i telefonski poziv, i to zato što nije imao radnu dozvolu. Sredinom 80-ih, u jeku najveće slave, uhapšen je Zdravko Čolić na aerodromu u Ohridu, kada mu je u džepu nađena poprilična svota deviza. Aco Pejović hapšen je u mladosti jer je ilegalno pokušao da uđe u Francusku. Zbog vožnje u pijenom stanju, iza rešetaka našli su se Jay Ramadanovski, Ana Nikolić i Danijela Vranić, i tako dalje, i tako dalje.